u stvari da se, da se teži tome da, se, da, da romska deca ne izlaze iz obrazovnog sistema, a drugi cilj je u stvari da, da ta deca kasnije i uspešno nastave svoje školovanje. A ti ciljevi se realizuju kroz nekoliko komponenta. Naime, prva od tih komponenta je da se organizuju dopunske nastave za decu petog razreda, zatim da se organizuju pripremne nastave za decu osmog razreda, zatim obezbeđivanje priručnika za, za završni ispit, kao i ostalog didaktičkog materijala, i kao najvažnija komponenta je u stvari nabavka tablet računara, tačnije 50 tablet računara za, sa internetom za decu koja nemaju pristup online nastavi. Pored ove škole, ovaj projekat sprovodi i osnovna škola 8. septembar u Pirotu, a pored Pirota ovaj projekat sprovodi još 5 gradova u Srbiji.